Evo nas. Uskoro će kiša, ali valjda neće. Ode u rijeku. Sad bi bilo činči. Šta bi bilo ti? Ajde, ajde. Da. Daj sad ovu da ovo. Evo ga, full suspension romobil. Evo ide sad i kreće. Sad full suspension Canyon. Evo ga kreće stop. A? Full suspension test lagano. Sam bilo pravo. Opa. Šun! Balance point laga. Wow. Yeah, I'm on my own. I don't need no one. I don't. Yeah, I'm in my zone. Cross my heart and break my bones.
Ajde malo, bravo. Fora, donci moji. Ok, što sam se ubio. Bravo, Marky. Mogu ja pravi jedan step climb? Može šaka, ajmo. Može, idemo lagani blip. Još da je lagan i ne bi ni čekao. Ajde. Malo sam preblizu došao. Došao. Ne, pa treba si reći, mama sad da si krivač ovo. Dobro je, domo. Aj dođe, vam moram ti još pokazat, brzo parkiraj. Brzo parkiraj. Brzo parkiraj, da. Evo. Krešić, zemlja zove Krešić. Na uzdajević. Evo budala. Nema autiju. Pogina si. A šta je ovo? Oni se ni paj na romobilu, evo ga. Pešić. Marko. Gdje je sad ovaj? Ja vi, Ajoj. Zadnji. Ovdje. Ne! Kako ti re... Je li to možda sram? Kako iznenađenje! Evo za auto.